Međunarodni turnir za kuglašice po sedmi put je održan u Gradišci. Pored domaćina iz kuglaškog kluba Kozara učešće su uzele i ekipe iz Srbije, Hrvatske i Slovenije. Iz Kranja u Sloveniji stigle su kuglašice kluba Triglav, iz Novog Sada kluba Alimenta i iz Zagreba kluba Admiral. Prijateljski turnir za kuglašice organizuje se povodom manifestacije Gradiška jesen. Cilj turnira je promocija kuglaškog sporta i uspostavljanje sportske, ali i drugih vidova saradnji, kažu u domaćem klubu Kozara iz Gradiške. Tradicionalno mi od početka imamo 4 ekipe ili više i uvijek bar jedna ekipa bude iz ove 4 države, znači Slovenija, Hrvatska, Srbija i Bosna i Hercegovina, mi kao domaćin. Tako da pokušavamo da razvijamo tu sportsku saradnju, mada se mi viđamo i na međunarodnim takmičenjima, ali evo uvijek je to ljepše i prijatnije u domaćoj atmosferi i mi idemo u goste, tako da mislim da će ovo biti početak jedne dobre saradnje. Ovdje je prvi puta ekipa Triglav iz Kranja, to je, da moram reći, nova ekipa naše bivše igračice Tatjane Perišić, želim i njima i Tatjani puno uspjeha i svim ekipama u narodnom prvenstvu koje počinje iduće sedmice. Međunarodni turnir kuglašica svečano je otvoren uz pjesmu članica izvorne pjevačke grupe Kulturno-umjetničkog društva Kozara iz Gornjih Podgradaca. I ovogodišnji turnir u Gradiškoj kuglani podržali su Ministarstvo porodice, omladine i sporta Republike Srpske i opštine Gradiška. Prve kugle bacili su zamjenik načelnika Gradiške Ognjen Žmirić i predstavnik resornog ministarstva Dragan Vuković. Sport nije samo velika sportska scena, nego i manifestacije ovog tipa koje su, kažem, pored samo sportskog aspekta koji je uvijek prisutan kod svih takmičara, je bitna stvar drugarstvo, odnosno način kako se to sve dešava u danu u kojem se okupe sportisti, druže i ostvaruju svoje sportske rezultate. Zato je ministarstvo prisutno na svim mogući način, i materijalno i podrškom, svojim prisustvom na takmičenjima, zbog toga što vjerujemo da i ovako male, uslovno rečeno, manifestacije znače puno za prezentovanje lokalne zajednice i Republike Srpske i u prostorima Bosne i Hercegovine, a i šire. Ono što mi moramo u svakom slučaju istrajati, to je da se svake godine ovaj turnir održava ovdje. Ja sam i ovo u svom uvodu rekao da mi kao opština Gradiška stvarno smo bogati što se tiče sportskih manifestacija i sportskih klubova, da imamo preko 70 sportskih organizacija na prostoru naše opštine i kao opština Gradiška možemo se ponositi u odnosu na druge opštine iz Republike Srpske. Turniru su prisustvovali i konzul u Generalnom konzulatu Srbije u Banja Luci Dragan Protić te zamjenik gradonačelnika Kranja Boris Vehovac, koji je istakao da je kuglaški turnir dobra prilika za uspostavljanje saradnje između Gradiške i Kranja. Ja sam vrlo zadovoljan što smo ove godine uspostavili kontakt sa ekipom iz Gradiške i sa vašim šefom iz kuglaške ekipe. Moram kazati da je jedna kuglačica iz Gradiške došla da igra u Kran, zato smo se ovako povezali. Mi smo vrlo, vrlo veseli što smo uspjeli to da se dogovorimo, da ste nas pozvali ovdje u Gradiško. Mi moramo reći da kao Kran imamo već pobratenje sa Banja Lukom i Kotor Varošom. Tako da mislim da ćemo sad u budućnosti još napraviti isto kao grad sa gradom, još neku veću saradnju i sa Gradiškom. Međunarodni turnir za kuglašice učesnicama je dobra prilika za predstojeće prvenstvo. Kuglaški klub Kozara iz Gradiške će se takmičiti u okviru domaćeg prvenstva, ali se pripremaju i za međunarodno takmičenje gdje nastupaju kao prvaci Bosne i Hercegovine. Želja im je da se plasiraju u Ligu šampiona.